I ove godine grejna sezona je počela 15. oktobra i trajeće do 15. aprila uz mogućnost produžavanja grejanja spram temperaturnih uslova. Na osnovu informacije sa zvaničnog sajta preduzeća Novi Sad Gas, iz toplane Partizan u Bačkoj Palanci toplotnom energijom snabdeva se oko 580 stanova, 7 škola, 12 ustanova i oko 130 lokala, kao i meštani Čelareva. Kako protiče aktuelna grejna sezona, da li su se dešavali određeni kvarovi i kako se vrši naplaćivanje toplotne energije iz ove toplane, odnosno gde građani koji možda nisu upućeni mogu da regulišu svoje račune, informisao nas je Vladimir Žila i rukovodilac Bačkopalanačke toplane. Grejna sezona počinje svake godine 15. oktobra i završava se 15. aprila sa mogućnošću da krene 15 dana ranije, odnosno da se završi 15 dana kasnije. To je sve regulisano opštinskom odlukom o isporuci toplotne energije. Ove godine smo krenuli 14. oktobra. Krenuo je sa normalnim, kao i svake godine, nekim dečijim bolestima koje se u hodu otklanjaju. I sad u ovom trenutku imamo grejanje u svim, praktično u svim objektima koji su priključeni na naš sistem. Na sistem toplane Partizan u Bačkoj Palanci i na sistem kotlarnice Mali Ričić u Čelarevu. U Čelarevu jedna zgrada se ne greje, ne nekom našom krivicom. Tamo na unutrašnjoj instalaciji ima neki kvar. Unutrašnja instalacija nije u nadležnosti lokalnog distributera. I kad stanari otklone taj kvar, mi ćemo priključiti njih. 1 kWh za građane još uvek je 6,02 dinara. A građani mogu gde da plate račune za gas za one koji možda ne znaju ili se doseljavaju u Palanku? U ovom trenutku ne mogu da uplate ovde kod nas. Imamo neku reorganizaciju u preduzeću i jednostavno nam ne rade blagajne, naše lične blagajne, što ne znači da neće raditi. Čim se prevaziđu ti organizacioni poslovi, moći će se ponovo kod nas uplaćivati gas, a sad se može uplatiti bilo gde na mestu, u pošti, banci ili na uplatnim mestima koja sad već postoje ovako kao za posebne uplate. Otklanjanje kvarova je u dve nadležnosti. Lokalna sam, odnosno mi kao distributer imamo nadležnost nad toplanom, izvorom toplote, toplovodom i podstanicama, a građani treba da otklanjaju kvarove na svojim unutrašnjim instalacijama. Znači sve što je iza toplotne podstanice, odnosno merila toplote, je u nadležnosti vlasnika stanova ili lokala koji se greju. Mi u ovom trenutku ne vidimo neki problem da je nerešiv problem s naše strane. Ja sad ovo što sam malo pre spominjao da u Čelarevu nije otklonjen problem, to se ipak čekaju građani da se organizuju i da kvar na svojoj unutrašnjoj instalaciji otklone.